Palić Ludaš zadovoljan proslavom 1. maja na Paliću. Veselo je bilo i 2. maja u mini Jugoslaviji. Poskupljenje goriva najavljeno od ponoći. Naftni derivati skuplju proseku za 4 dinara. U svetu se obeležava Dan slobode medija. Subotičani ne veruju u istinitost informacija koje mediji plasiraju. Direkcija za izgradnju opštine intenzivirala radove na asfaltiranju ulica, u toku i postavljanje gumenih ležećih policajaca. Poštovani gledaoci, pratite Infoblog i u Eko televizije. Nestabilne vremenske prilike sa povremenom kišom nisu mogli sprečiti nekoliko desetina hiljada posetilaca da 1. maj tradicionalno proslave na Paliću. Duž Paličke obale prošetalo je oko 50.000 ljudi i uživalo u bogatom zabavnom, ugostiteljskom i sportsko-rekreativnom programu. Koncert grupe Legende morao je biti odložen zbog kiše. Zajednička želja Legendi i Palić Ludaša je da takav koncert bude upriličen 20. maja na istom mestu, što će ponovo biti uslovljeno jedino vremenskim prilikama. Sve ulaznice i propusnice sa datumom 1. maj važe za sledeći koncert Legendi na letnjoj pozornici na Paliću. Subotica je poznata po mnogo čemu, ali posebna atrakcija našeg grada je to što se u njemu nalazi mini Jugoslavija. Juče je ta takozvana država obeležila svoj 4. rođendan, na kome se već tradicionalno okupio popriličan broj onih koji vole i neguju tradiciju bivše zemlje. U takozvanoj 4. mini Jugoslaviji juče su se po 4. put okupili svi poštovaoci imena i dela Josipa Broza Tita. Mada je većina posetilaca bila iz generacije ljudi koji su živjeli i radili u bivšoj SFRJ, bilo je dosta i mladih, pa čak i dece. Najzanimljiviji gost je i ovoga puta bio unuk pokojnog predsjednika Tita, Josip Broz. Kako nam je rekao mlađi Broz, on je nedavno obilazio sve bivše republike naše bivše zemlje i u svakoj od njih je među ljudima osjetio istu nostalgiju za prošlim vremenima. A ovako će svaki dan čitati po novinama, ekscesi na nacionalnoj bazi, nema tu ekscesa toliko na nacionalnoj bazi nigde, nego se to su veštački stvareni ekscesi, bez obzira o kome se radi. Pa normalno je, nismo svi iste narodnosti, iako svi viču su čisti Srbi, nema u ovoj državi maltene 10% ljudi kojima su 5 pokolenja porodice čisti Srbi. Znači sve je izmešano. Ni ove godine lokalna samouprava nije pružila ni financijsku, ani moralnu podršku ovoj svojevrsnoj manifestaciji. Sve što su posetioci mini Jugoslavije mogli juče čuti i videti, obezbedila je grupa entuzijasta i volontera. O multikulturalnosti Subotice možemo govoriti realno i objektivno, a ne samo kad govore oni koji su na vladajućim strukturama da pričaju svetu i da lažu kako je sve ovde lepo, ili da lažu kako su oni ugroženi, a vlada je 15 godina u gradu. Šta bi nam kazali da ne vlada je 15 godina u gradu? Onda bi plakali odavde do Moskve ili do Njujorka. A sad su oni ugroženi, ovde vlada je 15 godina. I kad mi tražimo sredstva za ovakvu manifestaciju, jedan dinar nismo dobili. Pored bogatog sportskog i kulturno-umetničkog programa, posetiocima su bili ponuđeni i raznovrsni nacionalni specijaliteti po pristupačnim cenama, kao i veliki izbor pića. Naravno, da bi sve bilo identično sličnim skupovima od pre mnogo godina, potrudili su se prodavci suvenira. Sve je isto, samo njega nema. Na Novosadskoj produktnoj berzi počela je prodaja i pšenice novog roda, a prvih 200 tona otišlo je po ceni od 8,10 dinara. Ova cena je gotovo 2 dinara niže od vrednosti po kojoj se trenutno može kupiti lanjsko žito, što samo pokazuje da su poljoprivrednici u velikoj besparici kada su prinuđeni da prodaju pšenicu praktično u bescenje. Ako se potvrde prognoze stručnjaka da će rod pšenice ove godine biti ispod 2 miliona tona, to znači da hlebnog žita na tržištu neće biti dovoljno i da će mu cena biti sigurno znatno viša od 8,10 dinara, a verovatno do 10,26 koliko sada košta lanjska pšenica iz silosa. Već sada kupci iz okolnih zemalja traže znatne količine naše pšenice lanjskog roda, a isto se očekuje i s ovogodišnjim žitom, jer se predviđa slabiji rod u celom regionu. Cene pšenice rastu i na svetskim berzama, pa je tako žito u Čikagu doguralo do 9,4 dinara kilogram, a u Budimpešti do 8,4 dinara. Upravnik Zavoda za pšenicu Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo, akademik Srbislav Denčić, procenuje da će pšenica do kraja godine najverovatnije dogurati do 200 dolara po toni, što znači da će hlebno žito vrediti oko 15 dinara kilogram.
Na prelazu iz današnjeg u sutrašnji dan, tačno u ponoć, najverovatnije će se na benzinskim pumpama u našoj zemlji gorivo točiti po novim cenama, a litar bi trebalo da bude skuplji za oko 4 dinara. Početkom prošle nedelje iz Ministarstva rudarstva i energetike upućen je zahtev za korekciju proizvođačkih cena goriva za 7,78%. Od poslednje promene cena goriva prošlo je nepunih mesec dana, jer je 8. aprila litar poskupeo za oko dinar. Uredbom o cenama goriva propisano je da do korekcije dolazi svakih 15 dana ukoliko se za 1,5% promeni ukupna cena nafte. U Ministarstvu rudarstva i energetike poštovan je vremenski rok neophodan za upućivanje zahteva za promenu proizvođačkih cena goriva, a praznici su, po svemu sudeći, odložili raniju promenu cena na benzinskim pumpama. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini uputio je žalbu međunarodnim institucijama koje se bave pravima nacionalnih manjina, jer srpska strana, po njihovom mišljenju, ne poštuje sporazum potpisan između Hrvatske i Srbije i Crne Gore, tačnije onaj deo sporazuma koji se odnosi na pozitivnu diskriminaciju manjina. DSHV smatra da vlasti u našoj zemlji ne pokazuju političku nameru da obezbede prisustvo predstavnika nacionalnih manjina u predstavničkim telima, kako je to pomenutim sporazumom predviđeno. Internet portal vojdošagma.info također prenosi da je DSHV uputio pismo vlastima u Hrvatskoj u kome zahteva da se na sastanku međudržavne komisije koji će se održati početkom juna na dnevni red stavi i pitanje Bunjevaca. Srbija to pitanje posmatra kao lokalni problem, smatraju u DSHV-u, dodajući da republička i pokrajinska vlast u međuvremenu intenzivno radi na oslabljivanju jedinstva Hrvatske nacionalne zajednice u Srbiji i Crnoj Gori. Svetski dan slobode medija ustanovljen je 3. maja 1991. godine od strane Ujedinjenih nacija. To je dan svih onih koji s naporima nastoje da očuvaju novinarsku etiku. Mediji u našoj zemlji, kao što su televizija, novine, internet i drugi, svakodnevno nas obaveštavaju o aktuelnim dešavanjima. Svi mediji nastoje da pravovremeno, objektivno i istinito informišu svoje građane, ali većina građana ipak ne veruje u istinitost tih informacija. Pa da budem iskreno, uopšte ne verujem. Zbog čega? Zato što dosta, mislim sad da kažem, laži, da ima laži dosta u tome, tako da ja ako čitam medije, gledam TV, onda upoređujem informacije i vidim da ima dosta netočnih. Ovo što čitam ovde u novinama, prednje strane sve, pa mislim ne verujem ovo što je. Pola laž, pola istina. Za jednu informaciju imate 10 različitih. I kome da verujete? Mislim, to je došlo što nikad nije bilo. I ko to dozvoljava da se tako lažno šire stvari? Nekad je to bilo i neka možda veća kontrola ili šta već, kako se to zove, a danas? Dan slobode medija je dobra prilika da razmislimo i da analiziramo u kome stanju naša medijska scena. Iz sekretarijata Izvršnog veća za informisanje Vojvodine poručuju da bi pažnju trebalo koncentrisati na slobodu medija, u kojoj meri su oni slobodni i nezavisni. Sloboda medija je nešto što je neodvojivo od svakog demokratskog društva i naravno mi u pokrajinskom sekretarijatu za informacije, odnosno i u čitavom pokrajinskom izvršnom veću, se trudimo da na svakodnevnim primjerima gradimo I ne utičemo i ne ugrožavamo tu slobodu medija, jer ona je najvažniji uslov zapravo za izgradnju demokratskog društva. U našoj zemlji ima nekoliko nerasvetljenih ubistava novinara. Ove godine 3. maj je posvećen tim nerazjašnjenim ubistvima. Predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije Nebojša Bugarinović izjavio je da je nedopustiva činjenica da su pomenute ubistva i posle nekoliko godina nerešena. To je loša poruka za novinare i medije u Srbiji, ali i za građane da zločini mogu proći nekažnjeno. Đaci osnovnih i srednjih škola danas su se ponovo vratili u klupe nakon jednonedeljnog odmora. Do kraja školske godine đacima nije ostalo još mnogo. Naime, maturanti srednjih škola godinu završavaju 26. maja, a maturanti osnovnih škola 2. juna. Za ostale osnovce školski raspust počinje 21. juna, a za srednje školce 23. juna. Ulice Braća Milašina, Frane Supila i Mačvanska biće asfaltirane tokom ove građevinske sezone. Direkcija za izgradnju opštine krenula je sa jednim ambicioznim programom u kojem je akcenat stavljen na asfaltiranje lokalnih puteva.
Pored toga, ove godine više pažnje biće posvećeno horizontalnoj i vertikalnoj signalizaciji u opštini. U toku su radovi na asfaltiranju ulice Braće Milašina, koje se nalazi u mesnoj zajednici Mali Bajmok. Biće asfaltirano 900 metara puta, izvođač radova je kompanija Vojput, a Direkcija za izgradnju opštine za ovaj posao iz svog budžeta izdvojila je 3,5 miliona dinara. Mi očekujemo da u najkraćem vremenu bude završena ulica Braće Milašina. Također će se raditi ove godine i Mačvanska ulica, Hušvet Lajoša, a to svakako u programu koji je Direkcija zajedno sa mesnim zajednicama izradila tokom zimskog perioda. Prošle građevinske sezone zbog nedostatka projektne dokumentacije nije izgrađen kružni tok u centru grada. Pre nedelju dana sva potrebna dokumentacija je pribavljena i radovi su u toku. U Direkciji kažu da bi posao trebalo da bude završen za 20 dana. Napominjem da je to prvi kružni tok, pravi kružni tok u gradu i da pored ovog, znači u sljedećim godinama će biti izvedeno još nekoliko kružnih tokova. U toku su radovi i na zameni ležećih policajaca u gradu savremenim gumenim, kao i na popločavanju pešačke staze na radijalcu. U toku je cvetanje drveća i trava, pa svi građani koji su alergični na njihov polen trebalo bi da se pripaze. Trenutno su u vazduhu najviše koncentracije polena platana i celtisa. Ovih dana se očekuje da počne cvetanje i trava. Maksimalne koncentracije polena očekuju se kada je niska relativna vlažnost vazduha, umeren vetar i sunčano vreme. Znači, kada ima kiše, atmosfera se spira od polena, što je izuzetno dobro za osobe koje su alergične na polen. Studio modernog baleta Larisa iz Subotice proglašen je za najbolji na teritoriji cele Srbije. Na Međunarodni dan igre 29. aprila u našem gradu je održano takmičenje baletskih i plesnih studija Srbije. U konkurenciji je učestvovalo 10 studija iz cele Srbije. Organizator manifestacije bio je Centar za igru iz Beograda i Udruženje baletskih umetnika Srbije. Dodeljena je samo jedna nagrada za najuspešniji baletski, odnosno plesni studio u Srbiji. Ona je značajna, između posebno značajna, jer je žiri sastavljen od eminentnih baletskih umetnika, doneo jednoglasnu odluku da je ova nagrada je rezultat praćenja veoma uspešnog rada studija Larisa, to je plesača i koreografa u proteklih 6 godina u oblasti modernog baleta. Proteklih dana Subotica je bila prepuna dece koja nose svoje instrumente, često veće od njih samih, koja se užurbano kreću ka muzičkoj školi. Povodi njihove euforije bila je muzička radionica Junior Jam Music Workshop. Tamo su 7 dana pripremali svoj nastup na završnom koncertu koji je održan u nedelju u dvorištu muzičke škole. Tokom prošle sedmice, kroz muzičku radionicu prošlo je više od 150 mladih ljudi koji su ovdje imali priliku da steknu osnovno obrazovanje u domenu pop, rock i jazz muzike. Čuo sam da se pravi ova muzička radionica i došao sam sa namerom da upoznam neke vršnjake, muzičare s kojima bih mogao i dalje da sviram, pošto svakako volim ovu popularnu muziku sada. Inače ovdje mi je tokom ovih nedelju dana bilo jako lepo, svirali smo, družili smo se, baš je super bilo. Ideja za ovu radionicu potekla je od grupe mladih subotičkih muzičara u nadi i želji da pomognu deci da savladaju osnovne prepreke na putu ka njihovom muzičkom usavršavanju. Za muzičke radionice, čija bi svrha trebalo da bude stvaranje novih muzičkih naraštaja, potrebna je podrška gradske samouprave. Ona je potrebna za nastavak projekata sličnog karaktera u budućnosti. Ja se nadam da ćemo naići na razumevanje nekih bitnih ljudi, da ćemo možda ovo na jedan ozbiljniji način da nastavimo. Ja se iskreno nadam od septembra, ali o tom potom. U dvorištu muzičke škole svirala se pop, rock i jazz muzika, iako je ovaj prostor sinonim za klasičnu i tradicionalnu muziku. Ovaj nesvakidašnji spoj prostora i muzike privukao je preko 200 gledalaca, roditelja i mladih koji su došli da čuju svoje vršnjake u njihovim prvim, ozbiljnijim muzičkim koracima. Pored njih, koncertu su prisustvovali i predstavnici lokalne samouprave. Ideja da se okupe mladi, talenti, muzičari, oni koji vole muziku i žele muziku za vreme proljetnog raspusta je veoma dobra ideja
i drago mi je što u muzičkoj školi ima dosta mladih profesora koji prihvataju takve ideje i koji su organizovani. Mislim da je ovo bio praznik za Suboticu, praznik za dušu, videti toliko mladih talenata na okupu, kako zdušno zajedno sviraju. Ja mislim da Subotički omladinski festival ima uporište baš u ovim mladima, treba razmisliti da ga obnovimo. Junior Jam muzičku radionicu pomogla je Fondacija za omladinsku kulturu i stvaralaštvo Fokus, koja obećava nastavak podrške projektima slične vrste. Mislim da smo pokazali svima da savremena muzika treba da živi u ovom gradu, da će sigurno da živi još dugo, dugo. Ispred Fokus Fondacije mogu da obećam da sa ovim se neće stati, da je ovo jedan početak, jedan mali početak velikog projekta i mislim da je Subotica zaslužila, da su ova deca to zaslužila. Za realizaciju koncerta i radionice uopšte bilo je potrebno mnogo rada, s obzirom da su se deca dobrovoljno odrekla svog prolećnog raspusta kako bi učestvovali u ovom jedinstvenom projektu. Slika prepunog dvorišta muzičke škole i dece na bini i ono što su naučila za samo 7 dana najveći je uspjeh ove muzičke radionice. Sa znanjem da postoje deca koja žele da sviraju modernu muziku, subotička muzička scena može da odahne, jer je njena budućnost vrlo izvesna i zagarantovana. Veliko prolećno čišćenje obavlja se u Bajmoku danas i sutra. Kontejneri su u toku današnjeg dana postavljeni ulicama Kralja Tomislava, Kosovskom trgu, Stanišićkoj ulici i Trumbićevoj kod pijace. Sutra će kontejner biti postavljen na rati kod doma, ulicama JNA i Moše Pijade te u Kralja Tomislava. A zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.30 do 11 časova u Subotici i ulicama Početak braće Radića, Ernea Lanija, Age Mamužića, Albe Malagurskog i delu Štrosmerove. Zbog radova na vodozahvatu sutra će doći do potpune obustave vodosnabdevanja u vremenu od 8 do 10 časova u Mišićevu, saznajemo u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. A sada da vidimo i kakvo nas vreme očekuje sutra. Meteorolozi za sutra najavljaju nestabilno vreme. Biće pretežno sunčano, ali mogući su pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće umeren istočni vetar, a pritisak će biti oko normale. Minimalna temperatura će iznositi 9, a maksimalna dnevna 17 stepeni po Celzijusu. Biometeorološke prilike će biti povoljne. Većina ljudi će se osjećati dobro, a poteškoće uzrokovane vremenom ne bi trebalo da imaju ni hronični bolesnici. Radite i vodite računa o sebi, o svom okruženju, onako kao što to rade učenici škole Žarko Zrenjanin. I za kraj još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile današnji dan. Palić Ludaš zadovoljan proslavom 1. maja na Paliću. Veselo je bilo i 2. maja u mini Jugoslaviji. Poskupljenje goriva najavljeno od ponoći. Naftni derivati skuplju u proseku za 4 dinara. U svetu se obeležava Dan slobode medija. Subotičani ne veruju u istinitost informacija koje mediji plasiraju. Direkcija za izgradnju opštine intenzivirala radove na asfaltiranju ulica, u toku i postavljanje gumenih ležećih policajaca. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što vam je ekipa informativnog programa U-Eko televizije pripremila za danas. Hvala na pažnji, prijatno uz naš program.